Poljoprivrednici su Savetu ministara poslali 8 konkretnih prijedloga za rješavanje problema koji su primjenjivi i ne zadiru u zakonodavstvo Europske unije, poručuje Usorac i kaže da su poljoprivrednici u pismenoj formi poslali svoje zahtjeve Savetu ministara. Sa druge strane, Savet ministara saopštava da pismeno ništa dobili nisu, već da su usmeno informisani o problemima poljoprivrednika. Usorac se pita ko ih je usmeno informisao, te naglašava brojne kontradiktornosti u saopštenju, poput toga da sa jedne strane Savet ministara razumije nezadovoljstvo i težinu položaja proizvođača mlijeka, a sa druge da dosadašnje analize uvoza mlijeka i mliječnih proizvoda ukazuju da nije registrovan prekomjerni uvoz ovih proizvoda u BiH. Mislim da je taj njihov zaključak dosta konfuzan i da taj njihov zaključak nama ne garantuje da možemo da preživimo u Bosni i Hercegovini ni 7 dana, a kamoli da ovdje ostanemo, da živimo za stalno i da radimo i poslujemo. Sve u svemu, mljekari i uzgajivači svinja, kojima se sutra pridružuju i uzgajivači ribe, živine i voća, i dalje protestuju na 5 carinskih terminala: Gorici, Izačić, Bijača, Gradiška i Orašje. Ali moram da kažem da graničnih terminala nema u Gorici, nema u Izačiću, nema na Bijači, da je tamo šuma, da je tamo putevi, da je tamo hajdučija i to je otvoreno samo da bi se mogle švercovati robe u Bosni i Hercegovini. Jedan od zahtjeva poljoprivrednika je i izjednačavanje veterinarske takse. Izvoz se iz BiH plaća oko 2000 maraka po kamionu, dok ista taksa za uvoz iznosi 900 maraka. Razlika je 1100 maraka, pa vidite, samo je mesa ušlo za 2 dana 18 kamiona po 1100 maraka, 20.000 maraka država je izgubila. Ako oni nama naplaćuju 2, onda je sasvim logično da i mi njima naplaćujemo 2000 maraka. Za četvrtak je u Gradišci zakazana sjednica Upravnog odbora Udruženja poljoprivrednih proizvođača, nakon koje će u 13 časova poljoprivrednici javnosti saopštiti dalje korake i pravce svoje borbe. U pitanju je, kako kažu, borba za goli život.